Bujanovac danas slavi Petrovdan, gradsku i hramovnu slavu. Svetu arhijeresku liturgiju u crkvi svetih apostola Petra i Pavla služio episkop Vranjski Pahomije za služenje sveštenstva crkvene opštine Bujanovac. Godišnji domaćin slave veterinarska stanica Bujanovac. Današnji praznik posvećen je svetim apostolima Petru i Pavlu. Ovim danom završava se i Petrovski post koji ove godine trajao 2 sedmice.